kada ti se brat zakune musliman, trebaš mu vjerovati. A, brat musliman ti se zakleo, trebaš mu šta? Vjerovati. No, međutim, on ti se zakleo lažno. Ti znaš, imaš argument 100% da je lažno. Hoćeš li mu vjerovati? Kaže, vallahi nisam. A ti imaš argument da jeste. Hoćeš mu vjerovati? Hoćeš. Hoćeš mu vjerovati. Kod Buhari i kod muslima ima predaja od da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, vidio je Isa alejhiselam čovjeka koji krade. Kaže, ukrao si. Kaže, nisam vallahi. Kaže, istinu si rekao, lažu moje oči. Poslanik. Kaže, lažu moje oči. Vallahi, ne lažu oči Isa alejhiselam. Niti je poslanik bio nek taj koji potvara nekoga. On je zaista ukrao. No, međutim, iz poštovanja prema kome? Gospodar. Prema stvoritelju te barak. Na koga se čovjek... Jer da mu kažeš, a kaže, nisam ukrao. Kaže, lažeš jesi. Znači, to što se ti zakleo i na kim se zakleo, ja sam to sve šta? Potrao. Zato Ibn Omar je vraćao, Ibn Omar, ja sam se danas sjetio predaje Ibn Omara, a nisam znao gdje. Allah je dao da sam je našao kod Ibn Naima, u njegovom djelu Arhije, kod Ibn Sada, u njegovom djelu Tabarakatul Kubra, da je imao Ibn Omar robove. I jedan rob, jednog roba vidio da klanja, da je bogobojazan, i oslobodi ga. I svi robovi počnu klanjati i noćni namaz, i bogobojaznost, i on počne jednog po jednog pustati. I dođe mu čovjek, kaže, pa kaže, ti robovi, kaže, nisu, kaže, takvi, ni zbog čega, nego da ih pustaš samo. Zato se tako rade. Kaže, vallahi, kome laže i vara Allahom, kaže, nek me vara, kaže, slobodno. Ibn Omer je to znao. Ibn Omer nije bio razuman da shvati jednog si pustio i nakon toga svi su odjedanput postali preko noći abidi i bogobojazni. Ibn Omer je to znao, no međutim neće jedno iz poštovanja prema vjeri i prema dinu i prema onome čemu se odali ti ljudi, kaže. I zato je Selef govorio, kaže, ko nas vara, zaklinju se Allahom, kaže, nek nas vara, mi mu vjerujem. Dobro, ova stvar, braćo, nije općenita. Ne bi neko sad mislio, to vrijedi tako općenito i šta god da se dešava, mi kažemo, čovjek uradi najveći zločin, ubije čovjeka i dođe pred kadiju i kaže, kadi, nisam vallahi, kaže, kadi, ja Boga zaklao sam, Allahu završen. Ne, nije takva situacija. Ali hoćemo kazati koliko je Selef poštovao šta? Ono na čemu se čovjek zakune. To je velika stvar. Pa pogledajte samog Isa, alejhi selam, kao poslanika. Najbolji primjer je u tom pogledu dao, da je rekao sam svoje oči utirao u laž, a priznao istinitost čovjeka koji je ukrao.